U subotičku bolnicu jutros je primljen još jedan pacijent za koga se sumnja da je oboleo od virusa gripa. Do sada je hospitalizovano 6 pacijenata, a 4 pacijenta su preminula. Predstavnici Gradskog odbora Demokratske stranke i Nove stranke položili su venac na platou Zorana Đinđića u znak sećanja na godišnjicu ubistva prvog demokratski izabranog premijera Srbije. Poslovni inkubator Subotica oglasio je konkurs za nove stanare u oblasti proizvodnog i uslužnog sektora industrijskog profila. Do sada je više od 30 preduzeća prošlo proces inkubacije i započelo samostalno poslovanje na tržištu. Kanal koji vodi od Čikerije do iza Novog Žednika je skroz zagađen. Nesavesni građani u njega bacaju smeće, leševe životinja, a ispuštaju se i zagađene otpadne vode. Dobroveče, poštovani gledalci. Ja sam Miroslav Lacko, a vi pratite Infoblok Jueko televizije. Na odeljenje za reanimaciju i intenzivnu terapiju opšte bolnice jutros je primljen još jedan pacijent za koga se sumnja da je oboleo od virusa gripa. Do sada je hospitalizovano 6 pacijenata sa simptomima virusa gripa, a 4 pacijenta su preminula usled komplikacija, iako nisu imali druge hronične bolesti. Samo kod 2 pacijenta je dokazano prisustvo virusa H1N1. Ukupno od 6 pacijenta koji su bili primljeni u proteklih recimo mesec dana, 4 pacijenta su nažalost preminula, a 2 pacijenta su preživala infekciju. Oba pacijenta koja su preživala su u dobrom stanju i premeštena su na odeljenje pulmologije. Koje su bile komplikacije virusa kod osoba koje su preminule i da li su one pored virusa gripa imale još neku imunosupresivnu zdravstvenu tegobu? Početak bolesti je isti. Počinje sa visokom temperaturom, bolovima, mišićima i zglobovima, praćeno kašljem. Kod nekih pacijenata dolazi do teže kliničke slike, javlja se teža klinička slika, odnosno pogoršava se njihova situacija posle nekoliko dana, znači umjesto da posle 3-4 dana budu dobro, dolazi i dalje perzistira temperatura, često praćena teškim i upornim kašljem, vrlo često se javljaju tada već pacijenti i lekaru, što je sasvim opravdano, i tada se uradi rengen pluća kada se vidi da imaju upalu pluća. Kod malog procenta pacijenata ta upala pluća se proširi i tada kada pacijenti dobiju upalu pluća koja je proširena na oba plućna krila, jednostavno ulaze u stanje respiratorne insuficijencije i zahtevaju intenzivističko lečenje. 4 pacijenta koje su preminula su bili relativno mladi ljudi, 70. godište, 57. i 62. godište. Oni su imali jedina zajednička karakteristika za te pacijente je bila gojaznost, nisu imali neke druge značajne komorbiditete. Koji virus gripa preovlađuje u cirkulaciji i da li se možemo nadati brzom kraju sezone gripa, s obzirom da ona obično traje od 8 do 12 nedelja? Mi smo izolovali kod oba pacijenta H1N1 virus, a kada će se završiti i kada je kraj sezone gripa, pa sezona gripa, odnosno influenze, uvek počinje krajem januara, pa traje sve do marta, kraja marta meseca. Šta nam još ostaje kao preventivna mera dok ne dočekamo kraj sezone gripa? Jedina prava preventivna mera je kada pacijenti prime vakcinu. Vakcinacija nije štetna i ja znam da u javnosti postoje velike dileme oko toga da li se vakcinisati ili ne, ali medicina je pokazala da je to jedina prava prevencija bolesti, pored toga pranje ruku, odnosno izbjegavanje kretanja u velikoj masi kao što je autobus, kao što su čekaonice.
Poslanička grupa Srpske napredne stranke je podnela zahtev za sazivanje vanredne sednice pokrajinskog parlamenta zbog loše situacije u javnom zdravlju u Vojvodini, izjavio je predsednik poslaničke grupe SNS Predrag Matin. SNS tvrdi da je pokrajinska vlada ugrozila javno zdravlje u Vojvodini, pre svega kada je reč o obolelima od karcinoma, jer aparati za zračenje nemaju dovoljan kapacitet i u lošem su stanju, pa na red za zračenje čeka više od 700 bolesnika, rekao je Matin, navodeći da se kao spasonosno rešenje čeka završetak izgradnje drugog bloka instituta u Sremskoj Kamenici. Izgradnja drugog bloka instituta u Sremskoj Kamenici, po rečima Matejina, započeta je 2008. godine uz najavu da će biti okončana za 14 meseci, što znači da već sada beleži šestogodišnje kašnjenje. Prvobitno je bilo predviđeno da je vrednost te investicije 16 do 18 miliona evra, a do danas je na volšeban način taj iznos narastao na 30 miliona evra, rekao je Matin. Prema njegovim rečima, u novom bloku planirana su tri akceleratora za zračenje obolelih od karcinoma koji bi imali dovoljan kapacitet da podmire potrebe u autonomnoj pokrajini Vojvodini. Međutim, kako je istakao Matin, upravo je cena tih akceleratora ono što predstavlja veliki problem, jer je do sada dva puta raspisivan tender za njihovu nabavku i poništavan od strane republičkog organa zbog favorizovanja dobavljača. Pokrajinski sekretarijat za zdravstvo, socijalnu politiku i demografiju je raspisao javni konkurs za finansiranje programa Udruženja građana u oblasti zdravstvene zaštite, socijalne zaštite i zaštite lica sa invaliditetom, boračko-invalidske zaštite, društvene brige o deci i popularizacije pronatalitetne politike u 2015. godini, koji je objavljen u službenom listu Autonomne pokrajine Vojvodine, dnevnom listu Danas i na internet stranici Pokrajinskog sekretarijata za zdravstvo, socijalnu politiku i demografiju www.zdravstvo.vojvodina.gov.rs. Rok za podnošenje prijava na javni konkurs je 15 dana. Pokrajinski sekretarijat za zdravstvo, socijalnu politiku i demografiju dodeljuje sredstva po ovom konkursu za finansiranje programa od javnog interesa ili za obezbeđenje nedostatajućeg dela sredstava za finansiranje programa i programskih aktivnosti i neophodnih funkcionalnih rashoda koje realizuju udruženje građana u oblasti zdravstvene zaštite, socijalne zaštite i zaštite lica sa invaliditetom, boračko-invalidske zaštite, društvene brige o deci i popularizacije pronatalitetne politike u ukupnom iznosu od 18 miliona dinara, od čega za oblast socijalne zaštite i zaštite lica sa invaliditetom u iznosu od 10 miliona dinara, za oblast društvene brige o deci i popularizacije pronatalitetne politike u iznosu od 1 milion dinara, za oblast boračko-invalidske zaštite u iznosu od 5 miliona dinara, za oblast zdravstvene zaštite u iznosu od 2 miliona dinara. Predstavnici Gradskog odbora Demokratske stranke i Nove stranke položili su venac na platou Zorana Đinđića u Subotici u znak sećanja na godišnjicu ubistva prvog demokratski izabranog premijera Srbije. Predsednik Gradskog odbora DS-a Slavko Parać ocenio je da je ubistvom Đinđića brutalno prekinut njegov energičan hod ka reformama u cilju moderne, demokratske i evropske Srbije. Prema njegovim rečima, danas ideje Zorana Đinđića većina političkih aktera i građana ne dovodi u pitanje, dok oni koji prihvataju Zoranove ideje te reforme sprovode neuspešno. Danas oni koji isto tako prihvataju Zoranove ideje, te reforme sprovode neuspešno, upravo čak i oni čiji su predvodnici u to vreme, da vas posjetim, 23. februara i najavile smrt Zorana Đinđića. Ono što mislim da je jedna temeljna vrednost je to da danas u Srbiji se ono što je bila njegova ideja više ne dovodi u pitanje od većine političkih aktera i većine građana. Poslovni inkubator Subotica oglasio je konkurs za nove stanare u oblasti proizvodnog i uslužnog sektora industrijskog profila. Pravo učešće na konkursu imaju novoosnovana preduzeća do godinu dana i fizička lica koja 3 meseca po ulasku u inkubator moraju da registruju preduzeća. Do sada je više od 30 preduzeća prošlo proces inkubacije i započelo samostalno poslovanje na tržištu. CS Interijeri su jedan od najmlađih stanara poslovnog inkubatora Subotica. 3 radnika iz industrije nameštaja poželela su da pokrenu sopstveni biznis.
nakon čega su u avgustu prošle godine osnovali firmu. Posle toga su se obratili poslovnom inkubatoru, od koga su dobili sve ono što nedostaje početnicima u biznisu. Adekvatan prostor, knjigovodstvene i savjetodavne usluge, tako da su fokusirani isključivo na svoj posao. Ja kažem veliku pomoć od inkubatora, ne mislimo o prostoru, ne mislimo o knjigovodstvu. Ne pravimo velike greške u poslovanju jer imamo mentore, tutore koji nas na neki način usmeravaju, pričaju sa nama šta su nam želje, kako planiramo to da ostvarimo i na koji način, pa nas koriguju da li to tako može ili ne može. Tako da veoma smo zadovoljni sa poslovnim inkubatorom i šteta što ne možemo duže da budemo. U biznis inkubatoru trenutno posluje 14 preduzeća. Tokom devetogodišnjeg postojanja, kroz period inkubacije u trajanju od 3 do 5 godina, prošlo je više od 30 preduzeća, koja su nakon toga započela samostalno poslovanje na tržištu. S obzirom da se ove godine završava period inkubacije za 8 firmi, biznis inkubator poziva zainteresovane da popune njihova mesta. Mi očekujemo ove godine mnogo mladih, jer sarađujemo i sa srednjim, višim i fakultetima, visokim školama, a i one dobre ideje koje su već ovdje u inkubatoru, to isto primamo. Konkurs je cijele godine raspisan, a svake 3 mjeseca imamo izbor novih stanara, što znači da već imamo pristiglih ponuda i za ovaj period, ali sad još čekamo nekih mjesec dana za nove pristigle ponude i onda će biti novi reizbor. Konkursna dokumentacija može se preuzeti u biznis inkubatoru. Adresa je Magnetna polja 6, svakim radnim danom od 8 do 14 časova, kada se mogu obaviti i konsultacije vezane za konkurs. Pokrajinski sekretar za nauku i tehnološki razvoj Vladimir Pavlov sa saradnicima predstavio je javne konkurse sekretarijata za 2015. godinu. Resorni sekretar je istakao da će u toku ove godine biti objavljeno ukupno 19 konkursa čija je vrednost blizu 5 miliona evra, koje će sekretarijat izdvojiti za sufinansiranje nauke, tehnološkog razvoja, visokog obrazovanja i studentskog standarda na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine. Za sada je aktivno 16 programa za koje su sredstva obezbeđena, dok će do kraja godine biti raspisano još 3 konkursa. Pokrajinski sekretar je naveo da su u fokusu sekretarijata projekti koji unapređuju međunarodnu saradnju. Prošle godine podeljena su sredstva za ovu namenu gdje je učešće uzelo oko 1000 istraživača. Kada je reč o ovom konkursu, namenjenom sufinansiranju pripreme predloga aktivnosti međunarodne saradnje, želja sekretarijata da se prijavi što veći broj ljudi. Vladimir Pavlov je podsjetio da će i konkurs posvećen sufinansiranju radnih mesta istraživača, povratnika iz inostranstva biti nastavljen, kao i za sufinansiranje učešća naših studenata, istraživača i profesora na naučnim skupovima. Resorni sekretarijat će putem konkursa i nadalje sufinansirati organizovanje naučno-stručnih skupova kod nas, kao i kratkoročne projekte od posebnog interesa za održivi razvoj u autonomnoj pokrajini Vojvodini. Kako je rečeno, radi se o naučnim projektima do godinu dana trajanja. Sekretarijat je obezbedio i sredstvo u okviru konkursa koji je namenjen za prijavljivanje projekata za realizaciju akcije Pravo na prvu šansu. Cilj je da se ovim programom postigne da u naredne 2 do 3 godine nijedan doktor nauka ne bude bez zaposlenja. Svima koji su zainteresovani da konkurišu za sredstva resornog sekretarijata, javni poziv sekretarijata kao i druge neophodne informacije dostupne su na novoj adresi sajta www.naukaapv.vojvodina.gov.rs. Nivo doprinosa u Fond za penziono i invalidsko osiguranje u februaru je u odnosu na isti mjesec 2014. povećan za 4,7%, izjavio je ministar rada, socijalnih i boračkih pitanja Aleksandar Vulin, istakavši da se tu mora uračunati i prošle godine izglasano povećanje doprinosa. On je rekao da je evidentan veći broj zaposlenih, odnosno povećanje uplate ljudi koji sada rade. Tu morate računati i nova radna mjesta, ali i daleko bolje rade naše inspekcije rada, koje je značajan broj ljudi prebacila iz onoga što nazivamo sive ekonomije u legalne tokove. Tu nema mesta politici, to su brojevi. 4,7% više novca je uplaćeno u PIO fond nego što je bilo u februaru prošle godine, istakao je Vulin. On je dodao da je važno to što je značajno smanjenje količina novca koju država dotira svakog mjeseca. Kako je objasnio, PIO fond se ne dotira samo za penzije, već i za tuđu negu i pomoć zdravstvene dodatke, a sada je prema njegovim rečima to palo 40%, a bilo je 48%. Mere daju rezultate, štedimo novac, rekao je Vulin.
Kanal koji vodi od Čikerije do iza Novog Žednika je skroz zagađen. Nesavesni građani u njega bacaju smeće, leševe životinja, a ispuštaju se i zagađene otpadne vode. Najzagađeniji deo kanala je u dužini od 2000 metara od asfaltnog puta koji vodi od Ljutova do Donjeg Tavankuta. Preduzeće Dunav Tisa Dunav je prošle godine pristupio čišćenju tog kanala, ali posao nije urađen do kraja. Pojedini stanovnici Tavankuta su zabrinuti za svoje zdravlje, kao i zagađenje životne sredine. Slučaj su prijavili Arhus centru i kontakt centru 024, ali bez uspeha i većih rezultata da se problem reši. Očišćena je samo okolina kanala i pored kanala je poplavljena njiva kojoj se ne može pristupiti da bi se obradila. U kanalu se nalazi sve i svašta bačeno. Kako od strane nesavesnih građana, tako isto i od onih koji naiđu putem i bace, na primjer, iz vozila u pokretu, svašta se može naći, znači i uginule životinje, štenad bačena, da ne govorim sada, da ne nabrajam sve, dok neki istresaju čak i fekalije iz svojih privatnih cisterni koje vuku traktori, znači i to čak sam nailazio. U gradskoj inspekciji kažu da ovaj slučaj njima nije prijavljen. Svi kanali koji se nalaze pored lokalnih puteva su briga komunalne inspekcije, a ostali su u nadležnosti preduzeća Dunav Tisa Dunav. U svrhu ovoga što ste me pitali, ova oblast je dosta neuređena i mi smo čak i na štabu razgovarali o toj problematici da prvo što moramo da uradimo da tu pravnu regulativu uradimo, to jest da u odluku o komunalnom redu uvedemo i te kanale i to kako da ih održavamo, na koji način, da li uz pomoć građana mi ćemo da uredimo prvo pa posle toga da predamo građanima da oni kao predbašte to uređuju i tako dalje, da bi celu ovu oblast uređeno s obzirom da nam se sad pojavljuju velike količine i atmosferskih voda i podzemnih voda, a ti kanali služe za odvođenje. Zagađenje kanala je prisutno u većini prigradskih naselja u Subotici. Poseban je problem što ne postoji katastar kanala, tako da se prepliću nadležnosti gradske i pokrajinske inspekcije za životnu sredinu i u većini slučajeva ti problemi ne budu rešeni. Kanale u Vojvodini u posljednjih 30 godina niko nije ozbiljno čistio. Lokalna samouprava je ove godine obezbedila 3 miliona dinara za projekte civilnog sektora. Očekuje se da uskoro bude raspisan i konkurs istaknuto je u emisiji Jueko popodne. Platforma za jezero Palić fokusirana je na rešavanje problema u nekoliko teza i to rešavanje problema uređaja za prečišćavanje otpadnih voda tako što je nabavljena potrebna oprema, obezbeđivanje sprečavanja zagađenja jezera Palić što kroz uređivanje ili nabavku opreme po kojima će se septičke jame prazniti na određenim mestima, zatim važan segment je i stvaranje multifunkcionalnog zaštitnog pojasa oko jezera i edukacija. U toku je izrada planskih dokumenata. Stvaranje zasada, to je istovremeno, to i sljedeći korak što se može očekivati ove godine, to je nabavka opreme za da li su u pitanju mešači ili su u pitanju određeni uređaji na samom uređaju za prečišćavanje koji će doprineti boljem, efikasnijem radu samog uređaja za prečišćavanje. Naravno, edukacija je uvek tu da kroz razne seminare, kroz možda štampane materijale, kroz otvorene razgovore, kroz okrugle stolove, da se i taj segment što bolje, doprinese da se shvati problematika i šta je ono što sve treba uraditi da bi nam jezero bilo lepše i kvalitetnije i bolje. U toku je realizacija nekoliko projekata na prozivci. Gostujući u emisiji Jueko popodne, predsjednik Skupštine mesne zajednice je istakao da je u toku pribavljivanje dokumentacije za izgradnju pravoslavne crkve na uglu ulice Blaška Rajića i Prvomajske, kao i izgradnje kružnog toka kojim bi se regulisao saobraćaj na raskrsnici između ulica Nade Dimić i Braće Radić. Postoji ideja i da se napravi centralna garaža kao deo ekološkog projekta preko od parka prozivka. Na svaku garažu bi došla još tri, odnosno dve garaže i jedno parking mesto. To je možda nekih još 200-300 garaža, čime bi se naravno uštedilo na zelenoj površini. Jer kažem, prozivka se još dalje se gradi, grade se zgrade, poslovni objekti, parkinga je sve manje i manje, odnosno rešenje po nama nije da se izgradi parking na mestu trave, jer je to opet problem za
stanovnike prozivke, pošto im fali i zelenih površina, nego smo mi stava da se ipak mora da se razmišlja o nekim spratnim garažama, čime bi se uštedio prostor i u tom pogledu, ne samo u stambenom prostoru. Povodom obeležavanja Svetske nedelje borbe protiv glaukoma, oftamolozi Kuće zdravlja sinoć su u sali Otvorenog univerziteta građanima organizovali besplatnu akciju merenja očnog pritiska i kontrolu očnog živca. Okupljenim građanima dr. Veljko Andrejić održao je predavanje o glaukomu kao drugom najčešćem uzorku slepila. Glaukom je česta bolest u starijem životnom dobu, kažu oftamolozi. Akciji oftalmološkog tima Kuće zdravlja odazvao se veliki broj uglavnom starijih sugrađana koji su želeli da prekontrolišu svoj očni pritisak. Neki od sugrađana sa kojima smo razgovarali znaju mnogo o ovoj bolesti jer imaju dijagnozu glaukoma i redovno se kontrolišu. Bilo je i onih kojima je ovo bila prva kontrola očnog pritiska. Puno nam znači jer se u bolnici čeka jako mnogo, da sam ove godine ipak dobila da za 4 mjeseca idem, a inače se je trebalo godinu i više dan, 2 mjeseca još, znači 14 mjeseci, pa puno nam znači, jer to je opasno. Moja mama je oslijepila, sestra mi se leči, znači ja moram to kontrolisati. Nisam, ja sam jako davno merila, već baš sam zato i došla, pošto sam već u godinama da proverim i da vidim i malo da se prošetamo penzioneri. Znamo puno, ali došli smo to da saznamo da li su već kakvi novi lekovi ili najviše zbog toga. No. I da ako više znaš, bolje je. Praktički za glukom boluje i muž. Oftalmološki tim Kuće zdravlja već 5. godinu za redom obeležio je Svetsku nedelju borbe protiv glaukoma akcijom besplatnog merenja očnog pritiska. Predavanje u glaukomu održao je novi saradnik Kuće zdravlja, glaumatolog dr. Veljko Andrejić sa Medicinskog fakulteta iz Novog Sada. Ove godine imamo zadovoljstvo da predstavimo našeg novog saradnika koji jeste upravo specijalista, glaukomatolog, oftalmolog koji se bavi na jednom ekspertskom nivou upravo ovom bolešću, koji je naš konsultant zajedno sa doktorom Nikolom Babićem sa Medicinskog fakulteta iz Novog Sada, sa klinike za očne bolesti. I ovom prilikom će dr. Veljko Andrejić održati jedno uvodno predavanje prisutnim građanima i izvršit ćemo kao i ranijih godina merenje očnog pritiska i pogledat ćemo svim prisutnim slušalcima i vidni živac. Glaukom ili hronična optička neuropatija je bolest koju karakteriše propadanje očnog živca kao posljedica povišenog očnog pritiska. Ovu bolest često nazivaju i tihi ubica vida jer često ne daje nikakve simptome, pa ukoliko se ne otkrije na vrijeme može dovesti do ozbiljnih oštećenja. Bolest je vrlo nezgodnog karaktera zato što je u većini slučajeva bezbolna, osim kod glaukoma zatvorenog ugla gdje je to praćeno jakim bolom i onda pacijent dolazi na pregled, a kod svih ostalih formi pacijenti u principu ni ne znaju da su bolesti dok se slučajno ne otkrije na nekom oftalmološkom pregledu. Jako je bitno da se meri očni pritisak, pošto je to jedan od glavnih indikatora, ali nije jedini. Sama dijagnostika glaukoma je vrlo ovako jedna, da kažemo, kompleksna slagalica koja uključuje, pored očnog pritiska koji sam spomenuo, funkciju očnog živca, pre svega koje se dijagnostikuje preko vidnog polja OCT-a, zatim sam izgled očnog žica koje mi oftalmolozi procenjujemo, zatim ugla prednje očne komore i to su neki, da kažemo, najvažniji parametri. Starija populacija primarno je pogođena ovim oboljenjem, ali ima i slučajeva kada se glaukom javlja kod dece. Glaukom je često oboljenje kod osoba čiji su srodnici također oboleli od ove bolesti. Dovodi se u vezu i sa dijabetesom, visokim krvnim pritiskom kao i lošom cirkulacijom. U terapiji glaukoma koriste se kapi, laserske, ali i klasične intervencije. Pojedini zaposleni u osnovnoj školi Sonja Marinković prošli su edukacije u kojima su stekli teorijska i praktična znanja o pisanju prekograničnih projekata. Upoznali su se sa mnogobrojnim izvorima finansiranja za realizaciju njihovih ideja. Gostujući u emisiji U Eko popodne, direktor škole je istakao da su imali i veliku podršku Pokrajinskog sekretarijata za obrazovanje. Mi smo se obučavali kako bi iskoristili fondove Evropske unije i kako bi došli od ideje do realizacije. Vi sami znate da je sama izrada projekta jedan vrlo kompleksan posao i mi nismo baš stručni u svemu tome. Kroz ove obuke smo stekli određena znanja. Sada je na nama da vidimo koliko ćemo to iskoristiti. Ono što je po meni najbitnije jeste da se uradi prvi dobar projekat. Kada prvi projekat bude prošao, kada budemo
daj Bože, dobili sredstva iz nekog projekta, dalje će biti već lakše. Znači, tu treba sada dosta rada. U svakom slučaju, pokrajinski sekretarijat je tu spreman da nam pomogne i, kažem, mi smo se to upustili čak i u takve obuke, jer želimo da unapredimo našu školu na svaki mogući način. Subotica Gas je doneo odluku da svojim kupcima ne uvećava cenu prirodnog gasa za februar, navodi se u saopštenju ovog preduzeća. Iako je cena prirodnog gasa koju su dobili od njihovog snabdevača, javnog preduzeća Srbija Gas, u februaru uvećena, očekuje se da će u narednom periodu doći do smanjenja cena ovog energenta. A kakve su aktivnosti naših sportista za predstojeći vikend, čućemo u narednim minutima. Slede sportske informacije. Odbojkaši Spartaka u nastavku prve lige u 19. kolu dočekuju prvoplasiranu ekipu Niša. Gosti su u dosadašnjih 18 kola samo jednom poraženi i u Suboticu će sigurno doći rasterećeno. Sa druge strane, odbojkaši Spartaka zauzimaju odličnu petu poziciju sa 12 pobjeda i 6 poraza. Biće ovo odličan meč jer su obe ekipe u dobroj formi i za njih su odlični rezultati. Osim utakmice sa Nišom, do kraja subotički odbojkaši gostovaće ekipama VGSK i Borca iz Starčeva, dok će posljednju utakmicu pred domaćom publikom odigrati protiv Železničara. Košarkaši Spartaka u nastavku prve lige sutra od 18 časova gostuju u Pančevu ekipi Tamiša. U prošlom kolu pobedom nad ekipom Napretka Subotičani su obezbedili opstanak, tako da u Pančevo putuju rasterećeni kako bi odigrali što bolji meč i pokušali se revanširati ekipi Tamiša za poraz u prvom delu šampionata. Spartak zauzima 9. poziciju sa 7 pobeda i 13 poraza uz osvojenih 27 bodova. Daćemo sve od sebe da u ova posljednja dva kola pomrsimo računa i Tamišu i Vršcu, da uzdignute glave završimo prvenstvo i da se okrenemo sljedećem prvenstvu da budemo što bolji i što agresivniji i na kraju što atraktivniji. Fudbaleri Spartaka u 19. kolu Jelen Super Lige na gradskom stadionu u subotu od 14:30 ugostiće aktualnog šampiona države ekipu Crvene zvezde. Subotički superligaš trenutno zauzima 10. poziciju sa samo 4 boda više od zone ispadanja. Bodovi bi fudbalerima Spartaka bili od velike važnosti, ali sa druge strane imaju za protivnika ekipu koja se bori za vrh Superlige i trenutno se nalazi u dobroj formi, nisu poraženi još od utakmice sa Partizanom, odnosno od sredine oktobra prošle godine. Pokazali smo i u nekim ranijim utakmicama, pogotovo u Subotici, da možemo da ih ostavimo bez bodova i to bi bio veliki plus za nas. Ne samo što je utakmica sa Zvezdom u pitanju, nego su nama bodovi iz svake utakmice preko potrebni, svaki bod nam je bitan, tako da ćemo sigurno raditi sve da što pre pokušamo da izađemo iz te opasne zone, ekipa koja se bore za opstanak, tako da vidjet ćemo, nadam se, najboljem, a kako će to biti, motiva će nam sigurno ćemo imati, tako da vidjet ćemo šta će biti posle 90 minuta. Meteorolozi za sutra najavljuju oblačno vreme povremeno sa slabom kišom. Duvaće slab severozapadni vetar. Minimalna temperatura 4 stepena, a maksimalna dnevna 8 stepeni. Zadržava se period sa relativno nepovoljnim uticajem biometeorološke situacije za kronične bolesnike, a naročito za cerebrovaskularne i osobe sa disajnim tegobama. Moguće meteoropatske reakcije su bolovi u kostima, promenljivo raspoloženje i pospanost. Preporučuje se dodatan oprez učesnicima u saobraćaju. Za kraj infobloka gledamo vesti koje su obeležile 12. mart. U subotičku bolnicu jutros je primljen još jedan pacijent za koga se sumnja da je oboleo od virusa gripa. Do sada je hospitalizovano 6 pacijenata, a 4 pacijenta su preminula. Predstavnici Gradskog odbora Demokratske stranke i Nove stranke položili su venac na platou Zorana Đinđića u znak sećanja na godišnjicu ubistva prvog demokratski izabranog premijera Srbije. Poslovni inkubator Subotica oglasio je konkurs za nove stanare u oblasti proizvodnog i uslužnog sektora industrijskog profila. Do sada je više od 30 preduzeća prošlo proces inkubacije i započelo samostalno poslovanje na tržištu. Kanal koji vodi od Čikerije do iza Novog Žednika je skroz zagađen. Nesavesni građani u njega bacaju smeće, leševe životinja, a ispuštaju se i zagađene otpadne vode.
Poštovani gledaoci, bilo je to sve u ovom izdanju Infobloka U Ego televizije. Ostanite i dalje uz naš program. Hvala vam na pažnji i želimo vam prijatno večer.